Nakon priče o sportu, u minutima koji su pred nama, govorit ćemo o jednom vrlo zanimljivom i interesantnom projektu koji je samo jedan u nizu koje već uspješno realizuje Tehnopolis iz Nikšića. Naime, proteklog mjeseca zvanično su otvorene prijave za Viral Hackathon koji će predstaviti mogućnost primjene informacionih tehnologija u poljoprivredi. Hackathon koji organizuje Tehnopolis namijenjen je studentima koji će se prijavljivati u timovima i biti u prilici da svojim inovativnim rješenjima osvoje vrijedne nagrade. O čemu se zapravo radi, kakve su to nagrade, šta je cilj pomenutog projekta, odgovore će nam dati ovog jutra Jelena Popivoda. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našla i hvala na poziv. Rekla sam da su proteklog mjeseca počele prijave za Viral Hackathon. O čemu se zapravo radi? Tako je. Dakle, Tehnopolis, kao što ste rekli, organizuje Viral Hackathon u periodu od 17. do 19. maja. Hackathon organizujemo u okviru istoimenog projekta Viral, koji implementiramo u saradnji sa crnogorskim i partnerima iz Bosne i Hercegovine, a u okviru Erasmus Plus programa. Dakle, cilj hackathona je upravo ono što ste pomenuli, da uvežemo informacijone-komunikacione tehnologije i poljoprivredni sektor. Svjedoci smo da u Crnoj Gori poljoprivreda je, nažalost, još uvijek najvećim dijelom upravo oslonjena na tu manualnu proizvodnju, dok, naravno, savremena tehnička i tehnološka rješenja već odavno postoje. I smatramo da je potrebno uvezati taj informacijono-komunikacioni sektor u Crnoj Gori, koji je ipak dosta razvijen, sa poljoprivrednim sektorom kako bi se otklonili stvarni problemi koji postoje kod poljoprivrednih preduzeća. Upravo iz tog cilja mi organizujemo ovaj hackathon i pozivamo studente kao ciljnu grupu za ovaj hackathon da nam se prijave i da oprobaju sreću i osvoje, kao što ste rekli, vrijedne novčane nagrade, jer je ukupan fond za nagrade 4.000 eura. Prva nagrada je 2.500 eura, druga 1.000 i treća nagrada je 500 eura. Kada govorimo o samom konceptu hackathona, šta biste nam rekli? Jako zanimljiv i jako interesantan proces. Dakle, hackathon će trajati 48 sati bez prestanka i, kao što sam rekla, startuje 17. maja, završava se 19. maja i nakon isteka 48 časova mi ćemo organizovati demo dan, to jest prezentaciju rješenja koje su kreirali naši timovi na hackathonu. Dakle, naš hackathon je kombinovanog tipa, što znači da je moguće kreirati i softverska i hardverska rješenja, odnosno njihovu kombinaciju, i u tom procesu će, pored mentora, naši učesnici imati podršku i Tech Lab Tehnopolis, gdje mogu da kreiraju prototipe ukoliko, naravno, za njima bude bilo potrebe. Dakle, kao što sam rekla, kada krene hackathon, bit će svim učesnicima detaljnije pojašnjena sama pravila hackathona. Teme su već poznate, dakle, već smo ih objavili sa objavom samog poziva za prijavu. To su optimizacije sistema za navodnjavanje i mjerenje učinkovitosti, odnosno efikasnosti radne snage. Dakle, to su dvije teme koje su prepoznate na projektnom nivou kao možda trenutno najrelevantnije za poljoprivredna preduzeća i upravo problemi koji će naši učesnici rješavati će se ticati te dvije teme. Tako da u Tehnopolisu, gdje će se hackathon održati, mi smo obezbijedili apsolutno sve što je učesnicima potrebno, od hrane, osvježenja, do mjesta za spavanje, za relaksaciju, za odmor i slično, da je to prosto budu u jednoj atmosferi koja je i radna atmosfera, ali opet da im daje sve što im je neophodno kako bi mogli da rade i da svoje ideje realizuju na najbolji način. A to sve, naravno, uz poštovanje epidemioloških mjera. Jeste, naravno. Sve što bude tada na snazi u Tehnopolisu će biti ispoštovano, kao i do sada, naravno, uvijek što smo radili. Ali nadamo se da će biti još više ublaženo. To svi želimo. Rekli ste da, odnosno kazali smo da hackathon organizuje Tehnopolis. Ko su saradnici? Tehnopolis u Crnoj Gori, dakle, na projektu Viral ima nekoliko saradnika, dakle, nas je četvero, to je Tehnopolis, Univerzitet Donja Gorica, MANT i Plantaže 13. jul. Tehnopolis kao organizator će obezbijediti, naravno, sve o čemu smo već pričali, dok smo u saradnji sa sponzorima, dakle, ne samo kroz projekat, već u saradnji sa sponzorima smo obezbijedili sve ove uslove, odnosno nagrade o kojima smo govorili. Ja ću iskoristiti priliku zaista da se zahvalim velikom broju sponzora koji su nas podržali i koji su prosto prepoznali na potencijal našeg hackathona. Dakle, generalni pokrovitelj hackathona je stalna radna grupa za regionalni i ruralni razvoj u jugoistočnoj Evropi, koja nam je podršku pružila u okviru projekta diversifikacija ekonomskih aktivnosti u ruralnim područjima jugoistočne Evrope, a koja implementira u partnerstvu sa njemačkom organizacijom za međunarodnu saradnju, to je GIZ. Dakle, generalni sponzori hackathona su Telekom Crne Gore,
to je Crnogorski Telekom, ICT Cortex, Coca-Cola HBC, koja je, dakle, pored financijske podrške obezbijedila i osvježenje za sve učesnike hakatona. Partner hakatona je Altermodus i prijatelji hakatona su Swisslion Takovo, Hipotekarna banka i glavni grad Podgorica. Eto, opet kažem, jedna lipa baza sponzora koji su zaista nam pomogli da prosto zajedno kreiramo ta inovativna rješenja za naše poljoprivrednike. Kada generalno govorimo o hakatonu, a ovo nije prvi koji je organizovao Tehnopolis, koliko je i da li je teško zapravo naći saradnike i na koji način ih vi birate? Mi, kao što ste rekli, ovo je drugi hakaton koji Tehnopolis organizuje. Jedan smo imali 2019. godine u partnerstvu sa turističkom organizacijom. Izazovno je, dosta izazovno, jer prosto mislim da se javnost i dalje navikava na te koncepte hakatona, na takmičenje u programiranju koje imaju u fokusu, dakle, studente i slično, ali nije nemoguće. I mislim da prosto nekim uspješnim višegodišnjim radom i zalaganjem i trudom vi steknete povjerenje kod partnera i kod saradnika i jednostavno imaju u vas i povjerenje i sigurnost da ćete to što kažete zaista i realizovati i da je to u interesu zajednice. I ja bih voljela da naglasim ovim putem da prijeve i dalje traju za hakaton, traju do 10. maja u 18 časova. Prijeve su vrlo jednostavne, dakle, na svim našim kanalima komunikacije učesnici potencijalni mogu da pronađu link za registraciju. Dakle, to je na sajtu viralhackathon.me. Ja bih navela da je neophodno da svi studenti ispune, dakle, 4 osnovna kriterijuma. Dakle, prvi kriterijum je da su svi studenti, drugi kriterijum je da minimum jedan član tima mora biti student fakulteta, poljoprivrednog fakulteta ili fakulteta za prehrambene tehnologije, jer, kao što smo rekli, to nam je u fokusu hakatona. Treći kriterijum je da najmanje jedan član tima mora biti student fakulteta za informacijno-komunikacione tehnologije, odnosno elektrofakulteta, dakle, fakultet koji je vezan za ICT. I posljednji kriterijum je da su dozvoljene najviše 4 učesnika po timu. Dakle, to su osnovni kriterijumi koji će biti evaluirani prilikom ocjene, dakle, prijava, odnosno aplikacije koje podnesu naši studenti. I prvih 5 prijava koje ispune sve kriterijume će biti učesnici hakatona. Šta ako se desi da se svi uslovi ispune, bude tim od 4 člana, taj tim bude odabran? Šta ako se iz nekog razloga desi da tim ostane na 2 člana? To je sasvim u redu. Dakle, minimum 2 člana, maksimum 4. Interesantno. Jeste, dakle, ukoliko su ta 2 člana... Ja sam očekivala, sad ćete reći, treba neka rezerva, pa... Ne, dakle, sve zavisi. Dakle, ukoliko su ta 2 člana, jedan sa ICT-a, jedan sa poljoprivrednog, odnosno prehrambenog fakulteta, onda je to sasvim okej. Ako ostanu 2 člana koja ne ispunjavaju kriterijume, onda idemo rezervni tim, dakle, tim ispunjik koji je bio na rang listi. Kada govorimo o svim onim organizacijama u Tehnopolisu, evo konkretno ćemo se mi držati priče o hakatonu, pa sad i ovaj, i da se osvrnemo kratko na onaj prethodni. Kako vi ocjenjujete zainteresovanost, posebno mladih ljudi? Jer čini se da je pandemija koronavirusa upravo opravdala proces digitalizacije i koliko su mladi ljudi spremni i koliko znaju da iskoriste ono što im u ovom slučaju konkretno nudi Tehnopolis. Digitalizacija jeste i neophodna i, evo, svi smo vidjeli smo dokaze prethodnih godinu dana koliko je zaista neophodno služiti se njom. Interesovanje postoji, to je prvo što moram reći, jer mislim da studenti koji su nam ciljna grupa zaista prepoznaju značaj ovakvih aktivnosti koje se već duži vremenski period organizuju u Crnoj Gori. Dakle, prošlog puta to je bio makerski hakaton, izrađivali smo suvenir Nikšića, ovog puta, opet kažem, radimo kombinovani hakaton, dakle, softverski, hardverski, odnosno kombinacije softvera i hardvera, ali sa druge strane, prosto više se studenti ne okupljaju na istim mjestima i digitalizacija je nekako uslovila da ta razmjena informacija ide malo drugačije tokovima, pogotovo tu mislim na studentske organizacije, na prosto fizičko prisustvo studenta u amfiteatrima, kad jednostavno te informacije možete mnogo lakše da im prenesete. Tako da ćemo mi imati prezentaciju sutra, ako se ne varam, na Univerzitetu Donja Gorica, upravo studentima koji su baš ciljna grupa ovog hakatona, dakle, poljoprivrednog fakulteta, elektrofakulteta, i zaista se trudimo da sve moguće informacije prosto proširimo na najviše moguće kanala, dakle, koje možemo da pronađemo kada
već govorimo o digitalnim kanalima i sve dostupne zaista informacije objavljujemo i redovno i podsjećamo na prijave, tako da ništa još nije gotovo, mjesta ima, vjerujte mi, tako da zaista podsjećamo svakog da se prijavi. Pogledajte detaljne uslove i zaista uz jednu zabavnu, da kažem, nije samo zabavna atmosfera, zabavan je sam proces. Možete da pomognete prije svega poljoprivrednicima, da zaista ponudite konkretno rješenje, jer ukoliko imamo, to ja često kažem kad kažu kako to softver može da riješi neki poljoprivredni problem. Recimo, jedna od tema nam je sistem za navodnjavanje, odnosno optimizacija sistema za navodnjavanje, i ukoliko imate nekoliko hektara po zasadima vinove loze ili slično, ako imate problem u navodnjavanju, aplikacije koja može da vam kaže gdje se desio kvar ili koji je to optimalna količina vode koja je potrebna u određenom periodu, zaista značajno smanjuje troškove samih preduzeća. Tako da pozivam zaista studente da se prijave i da se druže sa nama i da osvoje vrijedne nagrade. I generalno onaj krajnji korisnik, on čini se da sam može tu aplikaciju koja bude izrađena koristiti na vrlo jednostavan način. Jeste, dakle, mi smo svi potpuno svjesni da 48 sati nije dovoljno da se napravi taj finalni proizvod, ali jeste dovoljno da se kreira rješenje koje se kasnije može optimizovati. Dakle, cilj nam je da zaista ponudimo konkretno rješenje, da ne bude da radimo 48 sati na nekim rješenjima koja opet nijesu dovoljno definisana. Dakle, zaista žiri će voditi računa da to bude konkretno rješenje koje se može primijeniti na konkretne probleme o kojima smo pričali. Da li se dešava da tokom hakatona, ajde da vidimo ovog prethodnog kada su bili u pitanju suveniri, da li se dešavalo da se u toku tog hakatona rodi neka nova ideja ili da recimo sami učesnici daju predlog za nešto što bi možda konkretno tu istu ideju ili materiju poboljšalo i podiglo na neki veći nivo? To se uvijek dešava i prosto kad radite sa tolikim brojem mladih ljudi koji, dakle, rade u timovima, u toj atmosferi se uvijek rađaju nove ideje. Ono što je također karakteristično za hakaton jeste da će biti mentori, dakle, bili su i na prvom i na drugom hakatonu, mi ćemo imati mentori iz različitih oblasti koji će baš pomoći mladim ljudima da usmjerite svoju ideju, tu svoju kreaciju na konkretan problem o kome govorimo. Tako da smo se trudili da i u tom pogledu ponudimo pomoć i podršku našim studentima da te i neke nove ideje kojim se rode usmjerimo u onom pravcu kako bi najbolje odgovorili izazovu koji je pred njih postavljen. I da ponovimo još jednom, prijave su otvorene do 10. maja do 18. sati. Hakaton će biti održan od 17. do 19. maja u prostorijama Tehnopolisa. Ono što je ostalo samo da se svi zainteresovani prijave, minimum 2 člana, maksimum 4. Minimum 2, ukoliko ispunjavaju kriterijume, da je jedan student sa fakulteta informacijono-komunikacijonih tehnologija, odnosno elektro, i da je drugi student sa poljoprivrednog fakulteta, odnosno prehrambenih tehnologija. Dakle, pođite na naše društvene mreže, pogledajte, pročitajte, informišite se i prijavite se. Prijave do 10. maja. I još jednom samo da ponovimo, vrijedne novčane nagrade? Tako je, dakle, prvi tim koji kreira najbolje rješenje, 2.500 €. Drugi tim 1.000 € i treći plasirani 500 €. Eto, dodatnog motiva za sve naše studente. Jelena, hvala vam što ste izdvojili vremena i što ste došli da sa nama podijelite sve ove lijepe informacije kada je u pitanju Tehnopolis i konkretno projekat Hakatona. Kad se sve ovo završi, mi vas očekujemo sa prvoplasiranim da vidimo šta ste vi to uradili. Hvala vam na pozivu i uvijek se rado odazovemo i sigurna sam da ćemo se uskoro opet vidjeti.